Jednom jedan sledbenik, on pita od časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, o poslaniče, kad će biti sudnji dan? I časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, odgovorio, šta si ti se spremao? Ti pitaš mene za sudnjeg dana i na sudnji dan svaki čovjek će biti odgovoran zbog svog dijela i ti mene pitaš i da li si spreman za taj dan. To znači za nama je bitno da mi budemo spremni i onda nema veze kada dođe i onda mi ćemo biti spremni da položimo svoj račun. To isto je kao bude ispit. Ako jedan student, on već spremao za ispit, za njega je svejedno da li danas ili sutra ili kada je ispit. Ali oni koji nisu spremni, njih je taj problem. I zato mi treba da budemo spremni za taj događaj. Časni Kur'an govori za dolazak časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kaže iktarabati sa van šakal kamar. Ovo sat je približilo i dokaz je o tome da ovo mjesec je bio na dva dijela. Hadis se kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom operio sa svom prst i ljudima gledao kao mjesec, kao da ima dva dijela. Ali taj koristen taj riječ za kiamet, za taj dešavanje i do dan danas već prošao više od 1400 godina i još nije pojavio taj kiamet. Na arapskom jeziku asa se koristi isto za neke velike promjene kada u svijetu se nešto dešava, nešto neobično i neka događaje koja donesi jedna velika promjena i taj događaj isto se zove kao sat. Isto za drugi dolazak Isa alejhi selam, časni Kur'an kaže va innahu la ilmu lis-sa'a. To znači njegov dolazak će biti znak ili dokaz za sa. Zato ovo predmet kiamet ili za sa je jedan širok predmet. I Isa, mi vjerujemo da je on već pojavio, već došao na drugi dolazak i to vrijeme će pokazati da je njegov dolazak donio velika promjena u svijetu i za taj promjene isto se koristi taj riječ sa. Ali taj sa, taj kiamet, taj sudnji dan za koja mi mislimo kada svi ovi umrli opet će dobiti život, to se za taj časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio kiamet će doći kada bude najgori ljudi u svijetu. To znači konačno kada bi Allah odlučio da završi čovječanstvo, kada Allah bi vidio da čovječanstvo ne ispuni svoj svrh i nema više korist za taj bića i onda on će otkloniti i prema časni Kur'an ima mogućnost da on stvori neka druga vrsta stvorenja. Na primjer, u doba Hazret Nuh alejhi selam, časni Kur'an kaže Nuh alejhi selam kada je saznao od Allaha da ovi ljudi koji su nevjernici, oni neće nikad vjerovati. I čak bio rečeno da njihove djece, oni isto će biti nevjernika. I tek tada Hazret Nuh alejhi selam molio od Allaha da Allah otkloniš ovi i neka ostanu samo oni koji su vjernici. I tako svi su otopili i čak njegov sin, on isto se otopio i ostao u svijetu samo oni koji su
bili vjernici, a ostali svi su umrli za njih. To je bio isto kao kijamet. I zato ovo riječ koja je koristena u časnom Kuranu i hadisu ima više značenje. U jednom hadisu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom pokazao svoj dva prst i rekao: ja i sudnik dan i sa ili kijamet su ovako zajedno kako su moje ovo dvije prst. I šta to znači? Njegova doba, njegova religija, njegova poruka će ostati do sudnjeg dana. Ali kao sam rekao jedan hadis, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: taj kijamet koji će biti konačni, to će pojaviti kada budu najgori ljudi u svijetu. I tako onda tada svaka umrli oni će polagati račun i onda konačna biti odluka ko će ići džennet i ko će ići u džahannam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.